Nacionalna turistička organizacija Crne Gore je u proteklom periodu organizovala mnogobrojne aktivnosti, promocije, projekte u cilju unapređenja turističke ponude naše zemlje posetiocima. Malo detaljnije o aktivnostima, kampanjama, projektima, ali i narednim planovima ovog jutra razgovaramo sa predstavnicom Nacionalne turističke organizacije Milenom Vujačić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Turistička sezona i dalje traje, ako na moment zanemarimo u kišu, ipak je lep septembar. I negde možda obećava i post sezonu. Negde kakva, koliko ste vi zadovoljni sezonom? Pa trenutno raspolažemo zvaničnim podacima Uprave za statistiku Mostar za jun i jul, prema kojima je u Crnoj Gori boravilo oko 872.000 turista, što je ostvarenje od oko 99% u odnosu na isti period prethodne godine i rast od 2% u odnosu na isti period 2019. Što se tiče drugih podataka koje dobijamo od lokalnih turističkih organizacija i drugih institucija, oni uglavnom pokazuju da smo na istom nivou kao prethodne godine, dok neki parametri pokazuju i određeni rast. Ono što je karakteristično za ovu godinu jeste da imamo bolji period predsezone, kao i da imamo bolju popunjenost hotelskih kapaciteta. Tako da je prema nezvaničnim podacima lokalnih turističkih organizacija, hoteli su u kontinuitetu bilježili bolju popunjenost. Upravo prema posljednjim podacima na nedeljnom nivou u crnogorskim hotelima je boravilo oko 34.000 turista, što je rast od oko 3% u odnosu na isti period prethodne godine i rast od 16% u odnosu na isti period 2019. godine. Također, jedan od najmjerodavnijih pokazatelja jeste svakako i prihod od boravišne takse, tako da je prema podacima Ministarstva finansija od početka godine zaključno sa 4. septembrom prihod od boravišne takse iznosi oko 1.746.000 eura, što je rast od oko 2% u odnosu na prihod ostvaren u istom periodu 2023. godine. Kakva su očekivanja o postsezoni? O postsezoni, pa tokom anketa koje smo sprovodili sa turističkim privrednicima uočili smo da uglavnom su zadovoljni najavama za period postsezone i uglavnom su zadovoljni rezultatima ljetnje turističke sezone, tako da se nadamo i da će ovaj naredni period biti uspješan. Iz kojih država je negde zabeleženo najviše gostiju i koji gradovi su u našoj državi bili ove sezone najposećeniji? Pa prema podacima Uprave za statistiku Mostar, tokom prvih 7 mjeseci smo obilježili najveći broj gostiju sa tržišta Srbije, Rusije, Turske, Njemačke, Velike Britanije, Bosne i Hercegovine, Francuske, Kosova, Kine i Poljske. A što se tiče ostatka ljetnje turističke sezone, uglavnom smo imali najveći broj posjetilaca iz Njemačke, Velike Britanije i Francuske, a također je zabilježen i značajan broj turista iz baltičkih zemalja, Poljske, Češke, Izraela, Turske, Skandinavije, ali i Kine i Sjedinjenih Američkih Država. Prema istim podacima, najveći broj gostiju je boravio u Budvi, Podgorici, Herceg Novom, Baru i Kotoru. Dakle, zaista raznovrsni gosti i posetioci. Da li je na osnovu podataka koje dobijate iz lokalnih turističkih organizacija, da li ste negde zabeležili jednako interesovanje kad je u pitanju severni ili južni deo Crne Gore? Pa tradicionalno veće interesovanje tokom ljeta je vladalo za naše primorje, imajući u vidu da je taj segment sunce i more uglavnom više i privlačan gostima u tom periodu, ali ono što nas raduje jeste da su turisti sve više zainteresovani da istraže naše nacionalne parkove, naša etno sela, ali da se oprobaju u aktivnostima na sjeveru zemlje, tako da često i kombinuju taj odmor na plaži i na planini. Ono što moram dodati jeste da je Nacionalna turistička organizacija ravnomjerno promovisala sve tri regije u Crnoj Gori, kako jug i sjever, tako i centralni dio, tako da se nadamo i da će, da će to uticati na ovaj period postsezone, tako da će
više posjećivati i sjever Crne Gore. Tako je, to lokalne turističke organizacije svakako rade dobro svoj posao. Jemu Nikšiću smo negdje i svjedoci da smo ovog leta, zahvaljujući kvalitetnoj ponudi, zaista privukli veliki broj posjetilaca. Tako je, lokalne turističke organizacije se zaista trude i rade na unapređivanju turističke ponude, što se može i vidjeti kroz niz organizovanih muzičkih, sportskih i kulturnih dešavanja. Kao što ste rekli, Nikšić je imao odličan program tokom ljeta, što je i privuklo pažnju domaćih i stranih posjetilaca, tako da nam podaci Uprave za statistiku Mostat pokazuju da je tokom jula u Nikšiću zabilježen rast od 3,5% više turista u odnosu na isti period prethodne godine, i nadamo se da će se uz ovakve aktivnosti ti pozitivni trendovi i nastaviti. Također ne bih izostavila ni ostale gradove centralnog regiona koji su također imali odlične programe gdje su i nastupile brojne muzičke zvijezde, što vjerujem da je dodatno privuklo i pažnju posjetilaca kako domaćih, tako i stranih. Kakva je situacija kada su u pitanju naši nacionalni parkovi? Nacionalni parkovi bilježe odličnu posjećenost. Nakon prethodne godine, koja je za njih bila rekordna, ove godine su bilježili 5% više u ostvarenim dolascima i 7% više u ostvarenim prihodima. Tako da nacionalni park koji bilježi najveći broj posjetilaca jeste Durmitor, a moram pomenuti nacionalni park Prokletije koji je bilježio najveći rast u odnosu na isti period prethodne godine. Moram napomenuti da se odnosi ovo na period od početka godine zaključno sa 18. augustom. Što se tiče Prokletija, ovaj dio zemlje je sve više popularniji među turistima. Mi smo mogli to i da uočimo kroz organizaciju studijskih posjeta medija i turoperatora koji su izuzetno oduševljeni tim dijelom Crne Gore. I naravno ne bih izostavila ni druge nacionalne parkove koji su također bilježili odličnu posjećenost i svaki za sebe nudi nešto posebno i jedinstveni su. Tako je, nekako su uvijek utisci posjetilaca izvanredni kad je u pitanju Crna Gora i potencijali turistički Crne Gore, a turistički poslanici se svakako trude da svake godine svoju ponudu oplemene nekim novim sadržajima. Pa jeste, ove godine, pored već organizovanih tradicionalnih manifestacija, kako kulturnih i sportskih, tako i muzičkih, također se pažnja je bila usmjerena i ka diversifikaciji sadržaja, tako da smo uglavnom je pažnja bila usmjerena ka nekim aktivnostima poput ekoturizma, aktivnog turizma, seoskog turizma i slično. Ono što nam ide u korist jeste i unapređenje smještajnih kapaciteta uz otvaranje novih hotela visoke kategorije na sjeveru zemlje, i u narednom periodu se očekuje otvaranje još hotela. Ono što je nama bitno jeste i da turisti prepoznaju kvalitet naše turističke ponude. To smo mogli da uočimo i kroz istraživanje gostiju koje je sprovela Nacionalna turistička organizacija. Rezultati su pokazali da je čak 94,4% turista bi preporučilo našu zemlju kao turističku destinaciju, dakle samo 3,6% njih nije zadovoljno našom ponudom, što su svakako odlični podaci. Na skali od 1 do 5 Crna Gora je ocjenjena ocjenom 4 i generalno nemamo niskih ocjena, najniža je 3,7 i ona se odnosi na opremljenost na putevima i čistoću plaža. Moram reći da rezultati ovog istraživanja su nam izuzetno značajni, kako za nas, tako i za sve subjekte u turizmu, zato što nam mogu dati jasne smjernice kako dalje da... Šta onda preživjeti u narednom tako periodu? Je, tako je. Ocjene su nam, čini mi se, dobre. Jesu, odlične, generalno. Tako je, to negdje vidimo i na licima naših turista, svakako. Evo da se osvrnemo i na aerodrome. Da li je promet na aerodromima u Crnoj Gori negdje isto, da li je zabeležena veća posjećenost prometa zapravo u odnosu na prethodne godine? Uglavnom i na aerodromima bilježimo rast. Zvanični podaci aerodroma Crne Gore pokazuju da je od početka godine zaključno sa 18. augustom na aerodromima
opsluženo oko 1.857.000 putnika, što predstavlja rast od 16,8% u odnosu na isti period prethodne godine i rast od 9% u odnosu na isti period 2019. godine. Od početka godine na oba aerodroma zabilježeno je oko 17.000 aviooperacija, a od toga je samo tokom jula više od 4.000. Moram i reći da Nacionalna turistička organizacija se također trudi da doprinese ovom segmentu turističke ponude, koji je izuzetno značajan kako bismo bili i prisutni na važnim tržištima, tako da smo u julu ove godine raspisali javni poziv za pružanje podrške u unapređivanju organizovanih aviodolazaka putem zajedničkih marketing kampanja sa turoperatorima. Ova mjera je usmjerena ka turoperatorima koji sprovode redovne letove ka Crnoj Gori, i to sa tržišta Francuske, Njemačke i Velike Britanije, ali i Švajcarske, Poljske, Danske, Švedske, Norveške, Finske i Italije. I nadamo se da će ove mjere doprinijeti i ostvarivanju boljih rezultata s ovih tržišta i naravno i rast broja putnika na našim aerodromima. Kada već govorimo o aerodromima, dobro je bilo da pomenemo da je uz podršku aerodroma Crne Gore i MUP-a uspješno završenja kampanja Poveži se sa Crnom Gorom. Jeste, u pitanju je kampanja koju smo sprovodili na graničnim prelazima i ona je obuhvatala dva granična prelaza, Dobrakovo i Debeli Brijeg, kao i aerodrom Tivas. Tako da smo u saradnji sa marketing partnerom kompanijom Van uspjeli da realizujemo ovu kampanju, a cilj je bio da pružimo toplu dobrodošlicu našim turistima uz prigodne poklone i naravno da im pružimo informacije o destinaciji, što je dodatno unaprijedilo iskustvo gostiju na samom ulasku u Crnu Goru. Također, tokom trajanja kampanje na graničnim prelazima su podijeljeni pokloni, promo materijali, kao i slično, i moram reći da je ova inicijativa zaista privukla pozitivne reakcije turista i bili su oduševljeni ovim gestom na samom ulasku u destinaciju. Sjajna ideja, zaista. U Crnoj Gori je boravilo u proteklom periodu i 6 blogera, što je svakako još jedan od negdje pozitivnih primjera za promociju naše zemlje. Jeste, u pitanju su blogeri iz Velike Britanije koji su boravili u Crnoj Gori u organizaciji najvećeg britanskog turoperatora Jet2. Tokom boravka u destinaciji imali su priliku da obiđu poznate turističke lokalitete, kao i da se upoznaju sa našom kulturom i istorijom, i također smo dobili odlične povratne informacije. Ovo je bila odlična prilika da se promoviše naša destinacija na tržištu Velike Britanije, kao i putem digitalnih medija. To nam je izuzetno danas značajno. Čak su i rezultati istraživanja pokazali da gosti uglavnom koriste internet kao izvor informisanja, tako da nam je i fokus na promociji Crne Gore u digitalnim medijima. Također bih naglasila i ovu saradnju sa najvećim turoperatorom Jet2, koja je bila izuzetno uspješna tokom prošle godine. Naša zemlja je bila promovisana kako putem digitalnih kanala, tako i putem tradicionalnih i putem radio stanica i billboarda, i rezultirala je otvaranjem novih aviolinija, tako da je Crna Gora povezana sa 3 ključna britanska grada, sa Manchesterom, Londonom i Birminghamom. Evo negdje da se osvrnemo upravo da Nacionalna turistička organizacija je učesnik i brojnih međunarodnih sajmova i samim tim doprinosi upravo i od velikog je značaja učešće upravo za promociju turističku Crne Gore. Jeste, od početka godine smo obuhvatili preko 25 zemalja našim aktivnostima, tako da smo imali veoma intenzivnu promociju na važnim emitivnim tržištima Francuske, Njemačke i Velike Britanije, kao regiona, kao i niz drugih tržišta.
Ovdje bih, pored toga što sam pomenula Veliku Britaniju da smo imali unaprijeđene aviodolaske, pomenula bih i da su podaci Uprave za statistiku Mostat pokazali tokom prvih 6 mjeseci rast od 25% u ostvarenim dolascima sa ovog tržišta. Još jedno tržište koje nam izuzetno značajno jeste svakako tržište Njemačke. Tokom maja ove godine smo imali destinacijski forum gdje je učestvovalo oko 60 turoperatora iz Njemačke i naravno to će rezultirati u narednom periodu ostvarivanjem saradnje sa ključnim donosiocima odluka iz njemačke industrije. Svakako ono što nas očekuje jest i pripremu u ovom periodu za učešće na sajmovima u Tokiju, Londonu i Parizu, kao i niz drugih aktivnosti organizacije studijskih posjeta, tako da imat ćemo mnogo aktivnosti. I negdje lijepo da se osvrnemo i na saradnju sa lokalnim turističkim organizacijama sa našom krovnom nacionalnom. Pa možemo se pohvaliti saradnjom sa lokalnim turističkim organizacijama, što se može i vidjeti kroz niz realizovanih aktivnosti, kroz učešće na sajmovima, poslovnim radionicama, studijskim posjetama, kao i prisustvo u inostranim medijima. Moram napomenuti da je ova sinergija izuzetno ključna za dalji razvoj turističke industrije, tako da je nacionalna turistička organizacija, kako bi se unaprijedila ta ponuda i sve, pokrenula i projekat integralnog upravljanja kvalitetom u destinaciji. Riječ je o projektu koji se prvi put sprovodi u Crnoj Gori i ima sveobuhvatnu analizu kvaliteta u svim segmentima ponude. Pored mjerenja online reputacije i anketiranja stanovništva, predviđene su i marketing analize za lokalne turističke organizacije sa jasnim smjernicama u kojem smjeru treba unaprijediti ponudu, kao i druge brojne aktivnosti. U narednom periodu pomenuli smo neki od planova nacionalne turističke organizacije, ali evo da prosto pomenemo da li u narednom periodu postoje određeni dani možda koji će biti posebno obeleženi ili neki naredni planovi. Svakako u narednom periodu ono što nas očekuje jeste upravo tokom septembra mjeseca jeste dolazak brojnih studijskih grupa sa važnih tržišta koji će obilaziti Crnu Goru. Također ono što će nam biti fokus jeste na digitalnom marketingu, tako da sprovodimo veoma važnu kampanju ka tržištima Velike Britanije, Njemačke i Francuske. A osim toga bit ćemo i prisutni u njihovim medijima. Nastavit ćemo i saradnju sa nekim bitnim medijima. Moram napomenuti da smo imali odličnu saradnju sa medijskom kućom BBC koja je promovisala našu zemlju putem svojih digitalnih kanala, a kao nastavak te saradnje je snimana i epizoda o Crnoj Gori. Također, ono gdje vidimo i poseban potencijal jeste svakako i MICE turizam, tako da će nam to biti u fokusu u narednim promotivnim aktivnostima, imajući u vidu da je to segment ponude koji može popuniti period predsezone i postsezone. U pitanju su visokoplatežni gosti koji biraju svoje destinacije za poslovna putovanja, a upravo Crna Gora nudi idealne uslove za ovu vrstu turizma. Da, isto tako je. Hvala vam puno na gostovanju i što smo eto negdje se podsjetili i sumirali aktivnosti naše nacionalne turističke organizacije koje zaista značaja za promociju i podršku turističku naše države. Hvala vam.